بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ovo je četvrta halka od halki u potrazi za znanjem. Mi smo prošloj halki govorili o iskrenosti na tom putu. Govorili smo prije toga kako su prethodnici, to je selefi, kakvi su oni bili, šta su oni žrtvovali na tom putu. Zatim, radi čega se traži znanje, kako se čovjek obogaćuje i tako dalje. Međutim, jedno je, dakle, onaj, evidentno da znanje uvijek mora biti popraćeno iskrenošću, skrušenošću, smirenošću, staloženošću. Nije samo dovoljno čovjeku da se načita, da kaže u životu ja znam, ja sam pročito, ja sam čuo, ili da citira nekoga da bi potvrdio svoj stav ili stav pravca koji je gonstiti i tako dalje, nego ima mnogo drugih uslova o kojih smo mi govorili. Večeras govorimo o jednom sasvim drugom segmentu, jednom drugom načinu, jednom drugom pogledu, a to jeste neiskrenost koja se umiješa ili lažno predstavlja da je neko učenik, odnosno talib ul ilm, da onaj koji traga za znanjem. Nama je poznata ta sama riječ, takozvani rija ili rijaluk, pretvaranje, a uzima se od gledanja, viđenja, slušanja, odnosno kada se želi nekome predstaviti, kada se želi da se za nekog čuje, odnosno da čuje neko za tebe i tome i slično. Rijaluk ili to pretvaranje, u samom smislu, dakle, onaj pokuđeno pretvaranje, jeste da onaj koji nešto radi, bez obzira o čemu se radi, da li se radilo o ibadetu, klasičnom ibadetu, fizičkom, materijalnom, da li se radilo o traženju znanja, da on tim svojim ibadetom želi nečiju drugu naklonost mimo Allaha subhanahu wa ta'ala lica, ili kao da želi da privuče pažnju ljudi, da vide kakav je njegov ibadet, kako on skrušen, kako on upotpunjava, i na taj način da kod njih dobije određenu nagradu. Dakle, nagrada može biti pohvalom, može biti zahvalnica na papiru, može biti ovako zahvalnica u javnosti, ja mašala što je haran, ja mašala što je pametan, ja jes glavit, ja jes vakav onakav. Dakle, da ga neko pohvali. U svakom slučaju, kod taliba, odnosno kod učenika, da neko ne pomisli talibana, dakle, kod talibu ilm, kod učenika, se to počesto može pokazati slabošću, isušenošću, mršavošću, dakle, neočešljanošću, zatim da ne izgleda fino ni on ni njegova odjeća, zatim da počesto spušta glas kao nema havleta ni kuveta, ko baki toliko ga je traženje znanja izmorilo, toliko mu je bilo teško tamo gdje je bio Mendi, Mensef, Makluba i slično, riža i onaj pečenja janjadi, pilići, da počesto obara poli da se zagleda u jednu tačku kao da on ne posvećuje se dunjaluku i okolini, ili da pokaže svoju žestinu i ibadetu, svoju tugu za hiretom ili strah od ahireta, da pokaže kako on malo jede, kako se onaj posvećuje postu, noćnom ibadetu, noćnom namazu, da njega plaho ne zanima ni dunjaluk, ni dunjalučari. Međutim, on u tom trenutku nije svjestan da je on gori od onih koji su nametnici. A znači, šta je namet? Oni koji ljudima svako malo vedu neki namet, dakle, ošinu ih po džepovima, uzimaju ih od njihovih života i njihovog imetka, da je gori od drumskih razbojnika. Zato što takvi ljudi žele svojom ličnošću, koja nije stvarna ličnost, žele da predstave svoju sliku drugačijom u vjeri, u nauci i tome slično. Imate ljudi koji se pokazuju u društvu kako su oni dobročinitelji, kako su oni dobri, kako oni onaj na poseban način hode skrušeno, tiho, rekao bi meleć na dunjaluku, a ovamo u tajnosti ili u nekim drugim odnosima, euzu billahi mine šeitani rađim, ni ifrit, ni iblis, ni karin mu ne mogu biti onaj drugovi. Ili da se čovjek potrudi da mu na licu, odnosno na čelu, ostane u tragovi noćnog namaza, ono seđde, kao sam čuo za, neću reći koja država, jer onaj, doći na sudnji dan pa se narod jedne države navale na leđa, bude ih miliona i miliona, ali kaže, pričaju za te ljude, počesto im se vidi na čelome da imaju tragove sežde, kaže, uzmu onaj prokuhan patlidžan pa staje dok ih ovdje oprže i to ostane im taj crni trag od patlidžana, ne bi li se, kaže, onaj, mislo da oni maša non stop bdiju na namazu. Ili da se ističu zakrpanom odjećom, danas odeš na koridor, dakle, od čarapa, veša, potkošulje, do hlača, košulje, jakne, sve za 20, 30, 40, 50, 80 maraka se odjeneš,
ali oko on hoće da pokaže kako je on posvećen ibadetu, kako njega plaho ne zanima ni odjeća, niti ga zanima ni markirana, ni tako dalje, nego jednostavno on je taj koji se svemu posvetio što se tiče ahireta, zuhda, vjere, a nema ništa sa dunjalkom, a u suštini on je suprotno toga. Mi ćemo spomenuti dakle, te vrste ljudi, zbog čega, kakvi su njihovi ciljevi. Rijaluk ili to pretvaranje je haram. Dakle, zabranjeno je čovjeku da se pretvara u onom liku kojima nije. Naprimjer, čovjek sebi dadne za pravo da ogovara ljude non stop, da priča protiv njih, da radi protiv njih, a kad ih vidi pred masom onih grli ljubi, ko bajga, on je njihov brat, on je njihov polubrat, on je njima sestra, teče ovo ono, a ne ja nikakve vede. Naprotiv, kad god mu se ukaže prilika, on njih opere, i to, a fakat i opere bez faksa, bez tajda i tako dalje, ali onaj, pred njima je on, maša Allah, te barke rahman. Nemoj drug moj soli da budeš munafikom. Ako imaš problem sa dotičnim čovjekom, ljudima, reci im ti to, ima taj problem, hoće da o tom problemu pričam, a ne okolo mahala i tome slično. Kažem, haram je rijaluk ili pretvaranje, on spada u mali širk, dok drugi kažu da spada u velika djela, dakle halalte, u velike grijehe koji kvare, odnosno uništavaju djela. Kur'anom, sunnetom i konsenzusom, dakle svi islamski učenjaci se od danas pa unazad, od kako su bili ashabi, pa do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem se složili da je pretvaranje, dakle suštini to što govorimo o rijaluku, haram. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ellezine hum yuraun, to su oni, kaže, koji se pretvaraju. U drugom ajta Allah Žešanu kaže, ellezine jemkurune sejat lehum azabun šedid, oni koji budu pripremali, dakle, jemkurun, spletkare oko loših stvari, ili zataškavaju svoju lošu stranu, prikazuju svoju lijepu stranu, kaže Mujahid, Mufesir, poznati Mufesir, kaže to su oni koji se pretvaraju. Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَا يُشْرِكْ بِبَادَتْ رَبِّهِ اَحَدَا i neka u dijelima koja radi radi Allaha, nikoga njemu ne pripisuje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne prihvata da se čini bilo šta od širka, da se pripisuje njemu drugog, da se njegova dijela koja se treba pokloniti, Allah subhanahu se poklanja nekom drugom. Imam Ahmed bilježi predaju da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najviše što se bojim za vas jeste mali širk, a mali širk je rijaluk. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu će reći ljudima, nakon što Allah subhanahu wa ta'ala nagradi svakog ono za što je zaslužio, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, idite, kaže, onima radi kojih ste se pretvarali pa na dunjaluku, pa vidite hoće li vas on nečim nagraditi. Dakle, ako si, na primjer, primjera radi, ako si odlučio da napraviš hajr česmu, nemoj gore, česmu podigu Latifa Gamuratović radi te i te godine datum, devi men fatihu. Ne treba te fatiha, ti sam sebi zapraučio i Bekaru i Elflamim, sve se proučio. Ne treba više ništa. Tebi je sve proučeno. Napravi hajr česmu, ako ćeš da nešto pišeš, podignuta te i te godine i završeno. Napravi te i te godine završeno. Lila il fatiha, ma lila il fatiha. Proučit će ti najmanje 10 puta dok te ponesu prema vezaru. Biće ti dosta. A vidi, Allahu poznanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja sadaka je napojiti žednoga. Sekul ma. Ako je Allahu poznanik sallallahu alejhi ve sellem obećao nagradu za tu trajnu sadaku, za svaku kapljicu vode i za insana i za hajvana, insekta i tako dalje, nek to bude dovoljno. Zadovolji se s tim. Jer ti već se vapi teku. Bez lila il fatiha. Bez datuma. Bez imena. Bez prezimena. Napravi u džamiju. Hoću kaj da se na otvorenju kaže moje ime i prezime, se zna ko je najviše dao za ključ. Pa se natječu. Kaže 30 maraka da otključa džamiju. Ja ću dati 50, neće on, ja ću otvoriti džamiju. I šta onda? Džamija završena. Što se natječeš za ključ džamije da ti otvoriš džamiju? Čitav život je nisi otvorio ili nećeš je više otvorati. Nemate bilesni na džumama, nemate jada dođeš na bajram ili manje i više, a nekom da ne govorim o ovim namazima. Koliko je džamija kod nas po Bosni i Hercegovini? Prazne džamije, niko u njih ne ulazi. Jel uđeš pa vidiš, zatekneš efendiju sam, ako neće, namjestim u šalter iskuće da on jadnik iskuće. Nema kaj rad koga da odem u džamiju. Ne mogu kaži sam. Putnik, prolaznik ga uzbih uzori, što mora onaj, rad njega otići u džamiju, a nije nanijetio. A da ne govorim o drugim stvarima. Imam Taberani bilježi predaju da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ono najniže što može čovjek sačuva od rijaluka, ili najbolji, ili najdraži Allahu, robovi su bogobojazni, darežljivi i tihi. To su oni koji želi da svoje ibadete sakriju,
da im niko ibadete ne vidi, da za njihove ibadete ne zna. Zatim, da svoje ibadete sačuvaju od bilo kakvog ovog svjetskog interesa. Pa kaže dalje, kaže, oni koji kad ih nema, niko ih ne traži. Jer je toliko nebitan u društvu. Niko ne primijeti. A ako su, kaže, tu, ako prisustvuju, niko ih ne može prepoznati. Ne zna niko za njega. On došao, ušao, uklanjao ono što klanjao i svi ostali ljudi, ode on dalje. Niko ne zna za njega, ne za njegova djela. Kaže, to su, kaže, predvodnici upute i onaj svjetlosti, odnosno svjetiljke u tminama. Dakle, oni kod Allaha subhanahu wa ta'ala zauzme sasvim drugačiju poziciju. Za njih ljudi ne znaju, ali Allah subhanahu wa ta'ala zna. Isto kao oni koji ne prose, siromašni su, treba im. Kaže, la yas'aluna nas ilhafa. On ne traži od ljudi, daj mi, udijeli mi, pomozi mi. Ali kaže, Allah te barek od ta'ala, ti ćeš ih prepoznati. Dakle, vi njih znate po njihovim imenima i znate da su potrebi. To su ti iskreni koji ne žele da govore o svojoj nedaći, da govore o svojim, dakle, onaj, teškom stanju. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježi Imam Hakim, prvi ljudi koji će ući na sudnjem danu u džehennem su trojica, vama dobro poznat hadis, kada je biće doveden čovjek, pa će reći, gospodaru, ti si me, kaže, podučio knjizi, pa sam je učio noću i danju, pa ja želim, kaže, tvoju nagradu. Kaže Allah te barek ve taala tom robu, lažiš. Ti si, kaže, klanjao noću da se kaže kako si karija i klanjaš noću. I rečeno je, ljudi su se, kaže, pohvalili, ljudi su to spomenuli. Kaže, vodite ga u džehennem. Zatim će dovesti se drugi čovjek pa će reći, gospodar moj, ti si mi dao, kaže, metka, pa sam ja vezao rodbinske veze, dakle, davao familiji, pomagao familiju, bavio familiju iz nedaća, davao sam, kaže, sirotin, davao sam potrebnima, davao sam putnicima, namjernicima, sve da ja zaradim tvoju onaj nagradu, sve vam kod tebe. Kaže, lažiš. Allah mu odgovara, kaže, lažiš. Ti si, kaže, davao i vezao si rodbinske veze da bi se reklo, ja jesam, kaže, ovaj plement. Ja mašla, ja dobra insana, ja što svima daje. A u osnovi, kakav treba da bude namaz? Najbolji je namaz, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako mi to kažemo? Nepravilan je taj termin kod nas. Kako doba noći? Kako doba noći? Možete slobodno, budite vi krivi, neće. Gluho doba noći. Ne, to nije gluho doba noći. Dakle, to je trenutak kad Allah subhanahu wa ta'ala spušta na zemaljsko nebo, kad Allah subhanahu wa ta'ala daje svako jutro, daje ljudima onaj prije zore priliku da se pokaju, da zatraži Allah subhanahu wa ta'ala oprosta, da učinite ovo i tako dalje. Pa kaže, isto i sadaka, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja sadaka ona koja čovjek sakrije, da ne zna lijeva šta je dala desna. Dakle, toliko tiho da izvučeš, da dadneš nekome sadaku, da je ne vidi. Ili umotaš mu ruku, da niko ne zna. Dao sam šut, pusti ga. Što mora neko znati? Evo, daj mi priznancu, daj mi blok. Ne, hoću, metni me tamo na vrata, onaj, kaže, mjesti me na spisak, koja je, kaj je dosta najveća cifra, kaj je najviše dao 100 maraka, 105, kaže od mene, koja aukcija je uzubila. Dadni i reci, nemoj me ni nekakav spisak stavljati. Onaj koji skuplja, on zna zašto skuplja. Onaj radi koga je dato, on zna radi čega je dato. Što mora ko znat koliko si dao? Je li tako ili nije? Što će mu spiskovi? Još posebno se iščitava, još posebno se spominje na imbere, još posebno se spominje na otvorenima, još posebno se spominje među masama ljudima. Ta i taj dao toliko i toliko. Halo, ba nije to našljeme? Hvala tebi domaćine, koji se potrudio, dar majstor nas spremio. Mogli ste ga smijest na džamijsko šljeme i to na munar gore i mikrofon dadite i neko on rekne, ja sam, uzubila nešto rađim. Kaže Allah te bareke ve taala, vodite ga u džehennem. Zatim će biti doveden treći, pa će reći, gospodar, ja sam izašao da se borim na tvom putu, kako bio sam mudžahid. Borio sam se na tvom putu i želje za tvojom nagradom i tvojim dženetom, pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći, lažiš, borio se da se kaže kako si ti hrabar, kako si ti jak i rečeno je o tebi to. Ljudi su prišli kako si ti heroj, maša Allah, kaj vodite ga u džehennem. Dakle, rekao sam da ga bilježi Imam Taberani. A i u drugom hadisu, od imama Taberanija i Ebu Nuajma, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko želi da se čuje za njega, Allah će dati da za njega čuje. Onaj ko želi da se pretvara, da se pokaže ljudima, Allah će dati da se on pokaže ljudima. A onaj ko bude imao na ovome svijetu, to jest na dunjaluku, način da se vidi i da se spomene, to jest bude na sve strane, kaže, obznanjivo svoja djela, Allah će poslati na njega dva
plamena, to jest dva jezika plamena onaj na sunnjem danu. Što se tiče konsenzusa, kad kažemo iđma, to jeste konsenzus, svi islamski učenjaci se slažu da je rijaluk, to jeste pretvaranje haram, a nema sumnje da i u ovom segmentu kojim ćemo mi večeras da inšala govorimo, to jeste na putu traženja znanja kao učenik, kao učenja, kao muftija, kao imam, predvodnik, kao daija, kao šejh i tako dalje, da je kod tih ljudi još mnogo, mnogo ogavnije i mnogo još gore. Sam rijaluk, odnosno samo predstavljanje se može podijeliti na mnogo dijelova. Između ostalog, ono što je vama poznato, rijaluk može biti u pogledu imana. Oni koji se pretvaraju da su mu'mini, a u suštini nisu mu'mini, su šta? Munafici. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innel munafiqine fi dherkil esfali minan nar. Munafici će biti na dnu džehennema. Na dnu džehennema. Zbog toga što su dolazili ljudima sa jednim licem, dakle pokazali su jednom licu i obliku, a Allah subhanahu wa ta'ala zna šta je dobro u njihovim srcima. Zatim oni koji se pretvaraju u ibadetima, dakle vađib ibadetima, onima koji kada su sami, nikakve veze ne imaju sa ibadetom. Ako im se ukaže prilika da otputuju, kada je vakat zekijata njihova imetka, nikad ga neće dati. Ako su kod kuće, nikad neće klanjati. Ako se nađu pred džamijom, uvijek će u džamiju ući. Dakle, on je taj musel ti rekao, maša Allah, daj ono što prikolji od hajvana halale. A on ovam nije ništa sa onaj halalom i sa haramom. Zatim, oni koji se pretvaraju u nafilama, a to jeste smatrajući da ako je kod kuće, da mu nafila neće biti potpuna, ako se nađe u džami, onda on nju upotpunjava, jer kod kuće je ljenčuga, ne može da ustane da klanja ni dva rekiata, ako se nađe na javnom mjestu ili sa ljudima, on dakle, na taj način upotpunjava i nafile. Zatim, skupina koja se prikazuje u upotpunjavanju ibadeta. Kao na primjer, kada uđe u džamiju, Allahu ekber, alhamdulillah, ya rabbil alamin, arrahman, arrahim, ima. Koga ti vam patiš? Allah ima neka ljudi, Allah bilah, ta'ala uzio ga za kraj, rekao, aj molim ti, neđe drugo uklanjaj. Niti imaš pojma ni dokle si počin, ni dokle si došao. Ne mereš ni vel asr provuči, ina je tajna, on je tebe rasturio te. Ili teđvid ganja, teđvid, rekao bi husari. Imam husari, dakle poznati karija, sudejs. Dakle, tihi namaz, dakle uči husari. Polako živio, šta se napinješ, svi mi došli smo klanjamo. Što uopće mora neko znat da si ti došao klanjaš u džamiju? Bježu ćeš da te niko ne vidi. Bježu i tam neđe desno i lijevo da te niko ne vidi. Ne mora te niko vidjeti. I klanjaj. U ostalom, osnova je da se sunete klanjaju gdje? Kod kući. Zašto? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klanjajte u kućama, nemojte od vaših kuća praviti kaburove. Dakle, u kući se treba klanjati. Pa i ako si završio sa namazom, dakle, farz namaz završio, odzikrio si, idi kući, klanjaj ono što ti je ostalo od suneta, da li podnevski sunet, da li to bila akšamski jaci, nebitno, vitr, klanjaj ga kod kući. Nek melek nekad provjeri tu kuću, subhanallah. Dakle, nije u džami, dakle, sve si ispucao penale u džami, posebno što se ljudima pokazuju, ili se ljudima pokvario, ili kad dođe, dakle, nek klanjati krajnjaka, on... Subhanallah. Kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi sallam, jednom prilikom nekoj klanjuje za poslanik sallallahu alaihi sallam i ometio sallallahu alaihi sallam. Kad je poslanik sallam se završio, kaže, mali u nazi al-Kuran, šta je, kaže, ovo pa se ja hrvim sa Kuranom. Mali u nazi al-Kuran, dakle, ja se patim, hoću da... Što bi rekli mi, hoću da, ne mogu da očvalim od tebe. Omo, zatvori labrnju, subhanala, ima nas, hoćemo još da učimo. Kad je na ruku ili na seždi, ko da pije vodu i šerpe? A vidi, ali to je problem. To je problem, ti nemaš taj osjećaj. Tebi ne smije niko ništa nakavati, tebi će neko uvrijediti. U namazu, što je dozvoljeno od namaza, čovjeku jeste toliko koliko može sam sebe da čuje. Dakle, ja sebe čujem, mene ne čujete. I ne smije da te čuje. Kakav je propis kada uđeš u džamiju i sjedneš, učiš Kur'an na glas, a ljudi oko tebe klanjaju? Imaš nagradu ili grijeh? Ometaš ljude. Ne smiješ učit Kur'an da ih ometaš. A kod nas ima neki mujezina da je Allah nagraje svakim dobrom. Kad nastavi sa onaj, sa zikrom, mada je kod nas namaz, zajednički zikr je zajednički itd. Ali ima neki rohi pak, Hazreti Muhammed. Ama, bola ne bio.
Dakle, ne možeš od subhaneke dalje onaj krenut. Ne da ti. Mi znamo da ti imaš lijep glas, mi znamo da ti znaš mezint. Ne smiluj se i nama živi, hoćemo mi da završimo sa namazom. Neko sporije nekad klanja. Jel tako ili nije? Imate ljudi koji tek počeli klanjati, znaju nešto malo sura, njima je strašno teško. I onda poveže elhamdu, poveže suru, dakle sve pofata, neka zakasne ti ljudi na sunetima. Pa smiluj se radi njih, ti novi muslimani, non stop, ali jok, nama ne treba i novi, novi kogod dođe, on nije dobro došao. Zatim, da čovjek pokazuje se da onaj, da je njemu i namaz, i post, i on, dakle, trudi se da su mu u Ramazanu usne čim više ispucale, da je čim ljeđi, da, šta ja znam, samo, Ramazan je, znao se šta je u Ramazanu. Nisti ja bivi u period kad ne možeš da postiš. Ti si muško bola ne bio. Man s toga, ali jok, njemu to ništa, onaj, ne znači. Imate skupine ljudi koji se pretvaraju, a najgore skupine među njima, oni koji žele svojim pretvaranjem da pobožnjaju, da dođu do grijeha. Naprimjer, pokazuje se zahida, abid, pobožnjak, ovu, ono, on će maša, te bar karavan, ali ovamo, ima li kakav grijeh, daj, on je tu glavni. Ili da se takvom čovjeku, što je poznat u javnosti, što danas kod nas ima mnogo zloupotreba, posebno zbog društvenih mreža i tako dalje, on se pokazuje bogobojaznim, dobrim, on skuplja sadake, skuplja zekijat, skuplja, dakle manipuluše sa tim parama, a uzma i sebi. Ne daje im potrebe, niti hoće uplatu instituciju, niti hoće dati siromaš, ne, nego on sebe nagrađuje tim. Zatim, osobe koje se boje da ne budu u javnosti prozvane radi grijeha, pa se prikazuju pred ljudima da su oni ti mašala pobožnjaci, abidi, dakle pobožni ljudi, dobri ljudi, musalije, klanjaju redovno, da bi to bilo pokriće da ga niko ne može prozvati da kaže da je griješnikom. Ili da se čovjek pretvara radi nekog dunjaluškog hira, na primjer hoda se oženi, redovan na halkama, kod šehova, non stop tam vam, i begeni su nečiju sestru, nečiju kćerku, i on je tu, no, kaže, maša Allah, talibulim, žente ga, ne daj fadle, žente ga, i ožene ga, njega nigdje. Gdje, kaj nema više, gotovo, on je postigao svoj cilj, on je odveo. A dobro, ima i halki i postaje onaj braka. Zatim, skupina, oni koji se pretvaraju da su dobri, pobožnjaci, dobročinitelji, učenici, šejhovi, daje, ulema i tako dalje. I straha da ne bi, ako ne bi bilo na tome, da bi ljudi smatrali onaj manje vrijednijem u društvu. Dakle, traži titulu zbog čega? Traži titulu zbog položaja u društvu, da ga ljudi hvale, da ga ljudi vole na taj način. Kaže Imam Gazali, sve ove su skupine u Allahovoj srdžbi. Njegovo je ljutni i ovo su, kaže, postupci ili djela koja uništavaju sva djela, dakle uništavaju čovjekova djela, uništavaju njega sve do onaj džehennemski vatri. Što se tiče negativnih stvari i pretvaranja kod onih koji traže znanje, koji sebe prikazuju kao učenicima, kao šejhovima, kao dajama i tako dalje, a puno puta taj rijaluk se uvuče ljudima u srce, mnogi ne mogu da prepoznaju, idu tim putem, ne daju tome pažnju jer misle da su na pravom putu. Između ostalog, dakle, prvo, hrabrost da se na samom početku tog traženja znanja počnu izdavati fetve i šarijatska rješenja za sve mesele što je Allah džellešanu stvorio na dunjaluku. Sve! I kako ćeš posaditi orah? Da se orah sadio si jelare. Si baš, Allah, tvar kreman. Kako ćeš posijati orah? Pa kako ćeš presaditi orah? Pa do toga kako ćeš riješiti meselu tamo što su muslimani na hađu, ili što su muslimani u braku, ili muslimanke, što su... Dakle, sve mesele može da riješi. Imam šejh Džibrin, rahmullah ta'ala, kažu da nije, kad su ga ljudi molili da ide u javnost sa fetvama i tako dalje, da je rekao da mu sakupe fetve o njemu lično, da upitaju svu ulemu velike alime u Saudijskoj Arabiji, da kažu da taj i taj šejh može da daje fetve. Kažu da nije htio da govori uopće o tim meselama do svoje 50. godine. U nas 16. godini, 17. završi jezik. On ti živ bio, zna Ibn Temiju na pamet.
Hanefijski mezheb, nemoj ga pitat. Sve znao Ebu Hanif. Ko da je on, dakle, onaj, Ebu Jusuf el-Kadhi i Mohamed Šejbani, ko da je on sjedio sa Zuferom, on će taj mezheb da svari. Njemu ne može, on je tu prvi i posljednji. Kaže Allah te barek ta'ala, Allahu edene lekum em ala Allahi teftarun. Je li vam to Allah dozvolio ili vi o Allahu izmišljate onaj laži? Selefi nisu sebi dopuštali, nisu sebi taj luksus davali za pravo. Kao što stoji kod Ebu Davuda, dakle u određenim pitanjima kaže on, mnogo puta kaj ma ohsi, ne mogu da nabrojim koliko sam puta čuo imama Ahmeda, imam Ahmed ibn Hanbel, kaj bio je upitano koji kakvim pitanjima, što mi kažemo mesele, kaže, u kojima ima razilaženja, a on bi, kaže, rekao, kod islamskog učenjaka, a on bi, kaže, rekao, ja ne znam. Ima razilaženja. Kad imaš razilaženja, imaš pravo na stav. Imam, šejh, alim, muftija. Imaš pravo da kažeš, ja mislim tako i tako, iako sa mnom neće složiti ostali. Ali on kaže, ne znam. Kaže također, za njega Ebu Daud, vidio sam, kaže, Ibn Ujejinu, u fetvama, dakle, kako je onaj stabilna ličnost, kako je sposoban da izdaje fetve, ali ništa mu kaže nije smetalo da kaže, ne znam. Kaže Abdullah, sin od imama Ahmeda, čuo sam, kaže, u takvim pitanjima, a i rekao je to i Abdurrahman ibn Mehdi, da je upitao imama Malika ibn Enesa o nekoj meseli, kaže, ne znam. Kaže, o Ebu Abdullah, kaže, pitamo ti, kažeš, ne znam? Kaže, da. I reci onima koji dođu iza tebe da sam ja rekao da ne znam. Treba hrabrost imat. Znaš, tebe ljudi gledaju, ti si gore pred masom, tu svjetina sjedi i ti moraš znat sve. Ne moraš znat sve. Ja ako sjećate, prošli put sam govorio o onima ublehama što su čovjeka i ženu sastavili nakon toliko mjeseci onoga ila. Dakle, poznato pravilo u šarijetu. A oni, jok, oni su iznad šarijeta. Dakle, te šarija ili zakonodavstvo koje pripada samo Allahu te bareke ve taala, posebno zašto postoji jasni dokaz, dakle, nema šubhi, nema nejasnoća, nema rasprava, poznate stvari, i ostalo vrata onima koji su učeni. U najmanju ruku upita ljude, kako, daj mi savjet, ne možete mi dati fetvu, daj mi savjet šta da uradim. Jok, on sebi daju za pravo. Kaže, reci onima koji su poslije tebi, da sam ja rekao da ne znam. Ima Malik jednom prilikom sjedio i nešto je spomenuo onaj neko od pitanja, rekao je tako, i neko od učenika otišao i čuo ispravan stav. I kaže on imamu Maliku, kada je čuo sam to i to. Kaže imam Malik na sljedećem predavanju, kaže na sljedećem halki, ja sam rekao to i to, pa sam čuo za predaju takvu i takvu, i kaže, i svaki put je to spomenuo, kad god o tome pričao, kad je rekao sam to i to, pa mi je prenešeno, kaže, pa ja prenosim da sam pogriješio, pa je sad kaže ovako. Hajde ti dođi pa pred nas ljudi reci, znate mi prošli put nisam ja bio pravo. Hej, treba izgubiti ugled. Nema ugleda tu, nije stvar tu ugleda. Tu je stvar Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Kaže Abdullah, govoreći o svom ocu, čuo sam, kaže, moga oca kako je upitano nekim pitanjem, pa je govorio da ne zna. A zatim bi, kaže, onaj, zastao kod nekih pitanja u kojima ima razilaženja. A često bi, kaže, govorio, pitajte ljude mimo mene. Kaže, pitajte u lemu. A nikad nije spomenuo nikoga po imenu. Da kaže, pitajte toga i toga. Bojio se za sebe, a bojio se i za druge ljude. Kaže, ja ne znam. Upitajte učenije od mene. O fuhu kuli zi ilmin? Alim, iznad svakog učenja postoji šta? Još? Uvijek postoji učeni. Koliko god da si učen, ima tebe učeni i sposobni. Kaže Ibn Qayyim, rahmehullahu ta'ala, prethodnici, to je selef od ashaba i tabiina, su, kaže, odnosno nisu voljeli uopšte da požuruju kod fetvi. Svako od njih je volio da neko drugi progovori da dadne fetvu prije njih. Ako bi, kaže, neko od njih baš morao, kaže, potrudio bi se da spozna i njene propise iz Kur'ana, iz Suneta, zatim od pravednih halifa, a onda bi, kaže, rekao, rješenje u islamu je tako i tako. Kod nas šta? Danas su učenici. Dok je dole naučio elif, ba, ta, tha, on ti odmah zna i džim i ha i dali, za ili radi, sa, sin, šin, sa, da, ta, za, ajnge. On te ostale sve harfove na pamet zna. Koliko zna harfove, toliko zna i fetve. Prosto naučio. Kaže,
učio hadise, učio, naučio mašala gotov Kur'an na pamet. Pa šta? Kod nas hafiz, da ne govorimo hađijama. O, hađija je posebna da ređa. Aj, kod je na hađa, on njemu gotovo. Ošao džahil, vratio se džahil. Po hađa nije obavio propisa, obavio. Mole ga na hađu, kaže, de bolan da oprostite na izraz, skinite gaće, ne možeš ispod vihrama imat gaće. Nije mi, kaže, niko posle moje matere skinu, nećete kaj ni vi. Ja gledam čovjeka čarape, na refatu, e uzu billahi, vidi šeitane rađim, 104 stepena, mi se znojimo na sve strane, a refat je takav. Kao ove godine su im ubacili klime. Ali ne, ti ne možeš čekati na refatu ništa. Digli su one ni šator, napravili su oni promahu. A znate kako je naš narod, boji se promaha. Fakat, promaha njihova nije ko naša promaha svega te da mlajše. Oni i tamo vivi, buši, to stave kocke leda pred air conditioner da bude još hladnije. I gleda čovjeka, sjedi ja u kolicima, jednim sjedi on u drugim. Pita ja, što će ovaj čarap, ma šuti, kaj on je napravio problema. Ne, ma neće, kaj skima jedan, kaj u drugom šatoru neće da skine gaći ispod ih rama. Pa ovo je smiješno, ali to je džel. A on će se sutra vratiti u Bosnu i on je hađija. Niko i ništa. Niko i ništa. Pola hađa neće, mole ga, pošalju hitnu, pojeg, dajte ga vamo, pate se oni vodiče, oni defendije. I onaj organizator i svi oni tamo koordinatori, Nina, Nana, Habuba, svi ga tetoši. On jok. E to ti hađija. Ako je otišao tamo, nije me zagarantovan dženet, pa ne bi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala toga dana na refatu pogleda u svoje robove pa se hvali pred melecima. A koliko je onima koji nije stalo do Allaha ni do arefata, kaže što smo kaj doveli u ovu pustoš? Allah, kaj doveli mi u neku pustinju. Pola ne bi učitav ti je hač tako. Još tamo su sagradili oni bacanje kamenča na džemretima, mina, malo, srednje, veliko džemre. To je sad fino uređeno. Niko nekad davno kad smo išli prvi put sam čini se ja ću 99. godine na hađ. Bilo je fakat, bilo je i ta sređa, fini, oni gore nadvornjaci, mostovi. Danas to još uređenije. I pokretni stepenci, i oni staze pokretni, svašta nešta. I pored svega toga, kaj, ne mogu ja kaj ići gore. I malo ko da baci kaj zamene kamenčiće. I dođi, vi znate da svaki prekršaj na hađu za vađbe mora se glat kurban. Fond u Bosni i Hercegovini je 600.000 vaca. I srbijanski fond mu ne može pomoći. Sve propustio, niđe ga nema. E tako vam je i kod ovih onaj muftija naših, ne mislim generalno na ove zvančne muftije, nego ovi koji dođu, završe godinu dvije jezika u arapskom svijetu i on je, i hoće da mu se titula metne, metnite mu tam sa dvije tačke, nemojte jednu tačku. Abdurrahman ibn Abi Lejla kaže, zapamtio sam 120 ashaba Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u džami Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niko od njih nije htio da prenosi hadise. Kad god bi vidjeli nekog drugog, kaj je bil ti prenio taj hadis. Kako ti čuva Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti je neko htio da govori o fetvama, osim što nije želio da neko od njegove braća, ashabi. Ashabi je Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Stalno sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem bilo. Zamislite svaki namaz klanja Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, okrenje se prema njima. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio. Kaže, osim da nije želio da neko od tih njegovih prijatelja kažu i tu fetvu da je ne mora on govoriti. Kaže Sahnun ibn Sa'id, najhrabriji su ljudi. Oni koji se najviše posvete fetvama, a nemaju, kaže, nikakvog znanja, ili oni ljudi koji savladaju jedno poglavlje, govorit ćemo ovdje o fiku, o pravu, a on se, kaže, postavi kao da je sva istina samo u njegovim ustima. I on sve zna. Niko ne može pričati o islamu samo. Ti njemu spomeneš meselu i kažeš, na primjer, Fadli, koga ti najviše šejhova voliš u Bosni? Koga voliš slušati? Hajde nam reci. Koga voliš šejhova? Bilo kojeg spomenuti. Jednog spomenuti. Aj, ne, nije Fadli, ovo je neko drugi. Naprimjer. I ti sad spomeneš pred njim šejha. Kako je šejhova mišljati to? Ma kaki. A ja. Ma kaki to šejh. To je šejh nešto omaklo. Ima. I on tebi neka druga mišljenja. Došao čovjek u džamiju. Masovna džame. U vas je ovdje, mislim da je ovdje masovna kraljeva džame, najmasovnija, tako. I došao čovjek u masovnu džamiju, imam puno džematlija, i hoće o njima ders, i tu je sjelo naših ti deda, penzionera, ljudi koji su željni da čuju i tako dalje, i omladne, jednostavno omladno, ja i voli da nauču. I on je, kaže, njima o jednoj meseli 30 različitih mišljenja, rekao. Ljudi kad se otišli iz džamije,
Šta vi mislite, koje je njima mišljenje ostalo u glavi? On se pokaja što su uopće neuzubila došli u džamiju. Vola ne bio. Što ljudima kad te neko upita neko pitanje? E kad ulema se razišla, pa znamo. Ulema se razišla oko svega. Postoje razilaženje. Što postoje razilaženje među ulemom? Zbog različitog shvatanja geografskog položaja, dakle bivanja, naroda, običaja, svega. Sve to utiče na šarijatska određivanja određenih mesijalnostno fetvi. Sve to utiče. Je li tako ili nije? Je li isto ovdje fetva i u Africi sjevernoj? Ne može biti ista fetva. Kod nas, kad bi odnio jabuku u sirćeta tamo, to bi se sve ponapijalo. Gdje se ponapijalo? Otišao ja kod čovjeka. I ovaj dotična osoba mene odvede. A on je pustio ženu, ovaj je oženio. I odemo mi kod njega u posjetu. I on se pazi se on. I čovjek nama iznese, pita me šta je to, kad je cijeđene hurme. Ja znam hurmu onako i znam onim, onim štrudlama, ja hurme tako jedem. Ja probir sa isto jabuko sok. Rekao je siguran da neće biti ništa, neće kaj Allahan. I ja, fijem smo. 2 decilitra. Došu ja kući. Kaže žena, Harmin, hajde ustan po djecu. Zima. Prošao akšan, mra, idkaj po djecu u školu. Ja hoću, ne mere da oprostite, zalijepio ja za fotelju, ne mere se ja pomać. Kaže ona, čuješ ti, čujem ja tebi, Hanko, sad ću ja. Ne pomjeram se ja. Ja ustao, jeba. Tuf, na krevet jedan padne. Tigrije, a meha krevet. Tigrije, tuf, na drugi, češ, ja šta to rekao, pomjeram namještaj. Ja nekako dođem do auta, bola, nisam znao sam pjan. Ja u auto i po djecu. Ja firo djecu. Razbistilo se meni kad sam išao naprijed zrak. Hava, odem ja djecu, dovezem ja djecu. Došla je Jacija, ja sam klanio Jaciju. Zaspao ko zaklan. Ja inače ne mogla rano zaspat. A bibi u 6.15 je Jacija, ja sam ko zaklan zaspao. Kaže ona, jesi noća sa rko, rekao, umoran sam. A nije mi ništa zima, ne radi se ništa. Došao Saba, ja ustao, zaspao po Saba. I podne zaspao. 3 dana. Nakon svakog namaza legnem, zaspijem, ali se fakat naspavam. I došla ti je srijeda, treba ja ići na predavanje, stalno predavanje Fahadovoj džamiji. I držim ja ders, pripremio se me ders nekako, ja sam to uspio, došao ja na ders. I nešto ko se ovako predavno se otvori, ono što je rekli, obzorja, jel, meni nešto lahnu, ne znam ja šta je. Tuđim ja kući, sam rekao, hađi Allah, kako se rekao ti osjeću nakon ovaj, kaj nikao. Rekao, znaš šta, ona je tvoja, rekao, nas napio. Jer kod njih je to normalno, ali nije za Bosanca normalno. Isto kao onaj što je gore u Austriji, napio se rasola, pozdravio, kad su tražili švabe, sve švabe pomrlo od razla podsrkali. Znate za tu priču, za vrijeme, kako ne znate? Prvi svjetski rat. Znate da su Bošnjaci ginuli na svim frontovima. Ne znam, a znate u Muderis, onaj, tu priču, ne tu priču na hudbi, valjda je taj neki onaj što se borio u Austro-Ugarskoj vojsci i rano ga obuzela čovjek, gotovo umrijeći tamo, dođu, imaš kako želj, kad imam želj da mi je rasola. Šta je rasola, kaj to donestam kaj je rasola. I on rasola potegne, C vitamin, znaš, dođe sebi. Bakterije ga popusti, onaj, bakcili i tako dalje, virus ga napusti i on ustane i ovi sa šta je bilo? Šta je pio kaj rasola? Kaj doktor, dajte svima kaj rasola. Švabe se napiju i svi pocrkaju. Ali Božje je drugačiji. Božje može rasola, ne može cijeđeni hurbi. Ja nisam van mogao hurbe. I tako da se fetve, ne mogu se fetve odnositi isto na sjevernu Afriku, čovjek je Sudanac, dakle središnja Afrika, niti se može onaj odnositi na Bosanca, tako dalje. I zbog mnogih tih utjecaja i jezičkih barijera, ponekad dođe do razmjene, izmjene, promjene nekih mesela, odnosno dakle, pravila, zaradi samog, onoga, samih tih uslova. Šta reći za one ljude koji sebi daju za pravo kada dođu na ljetni raspust, kada ili još nisu završili, tek završe onaj jezik ili završe fakultet, tako dalje, uzmu sebi za pravo da govori, prvo kad dođu u Bosnu ne znaju bosanskog jezika. Dakle, da se dogovorimo oko toga. Dakle, ne znaju bosanskog jezika. Više im je od 70% korpusa arapski riječi nego što je bosanski. Ne znaju bosanski jezik.
ne poznaju bosansku gramatiku, ne poznaju stilistiku, ne poznaju, dakle, ne može onda napravi sebi onaj normalnu rečenicu u glavi, a nekam onda poduči ljudi. I onda ti njega, ljud blehnu u njega, on nešto tam govori, jeste i mesela i ovo i vađib i farzi, jeste i ajni i kifaj, a dobro, gdje je drugo prevede na bosanski? Ako ne možeš prevesti, dakle, svaku riječ po riječ, prevedi ljudima misao, nek ljudi shvati na svom jeziku. Šta reći za one koji sebi dadu za pravo da govori o svemu što se tiče i badeta, i robova, i dunjaluka, i ahireta, osim samo da oni slijede jednu strast, skrivenu strast, a to jeste da se za njih kaže mašala kako su učeni. Imam Ahmed kaže, nije dozvoljeno čovjeku da se posvijeti fetvama dok ne savlada pet stvari. Prva je nijet, to jest da bude iskren radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da u prvom redu želi da istakne Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i da se stekne dojam o određenom pitanju na najispravniji način. Zatim, da bude blag, smiren, staložena ličnost. To jeste, ne može se požurivati u fetvama. A s druge strane, to znači da kada dođe neko pitanje pred njega, da on zna ili da ima toliko dovoljno vremena da povadi šerijata, dokaze Kurana, Suneta, konsenzusa i tako dalje, sve izvore koje on ima pred sobom ili koji može doći, do kojih može doći. Na primjer, čovjek ti postavi pitanje, šta ti fali reći, ne znam, sačekaj me da pronađem to. Desilo se da zaboravim. Jeste nekad nešto učili pa ste zaboravili? Pa kad se neko kažeš, učio sam to, nekad sam davno bio neko od medresa, škola, kurseva, onaj ljetnih škola i tako dalje, a zaboravio sam. Hajde pusti me sam da se posjetim. Ili da pitam onoga koji je učeni, ili ne znam ja. Šta ti fali? Jok, on odmah treba da ima odgovor. Zatim treći, da bude jak u onome što zna. I da bude jak za ono za što sebe, dakle, onaj, žrtvuje. Da budeš sposoban da staneš za toga stava. Da imaš dovoljno snage da braniš taj stav. A ne da ti svako malo neko ubaci onaj sumnju, to jeste šubhu. Zatim, da bude neovisan. Muftija, onaj koji daje fetve, da bude neovisan. Jer ne smije biti podložan ljudima i njihovim željama i onome čime ga oni izdržavaju. Evo ti, ali ćeš govoriti kako meni paši. Imam Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala. Kad je njemu mensur, Imam Ebu Hanife živio u dva hilafeta. Abasije i Emevi je pretrpio nepravdu jednih i drugih. Njemu je bila učinjena nepravda. Imam Ebu Hanife gdje je umro? U zatvoru, rahmetullahi alejhi. I kad je mensur njega pozvao i rekao, u stvari mensur mu poslao poklon. Kad je pošaljite mu poklone. I Ebu Hanife rekao, ja neću. Pozove ga mensur, kaže, što ti odbijaš moje poklone? Kaže, nisi ti meni ništa poslao. Kaže, mensur, ja molim, nisi ti kaj meni ništa poslao. Pa postao sam to i to. Pa nisti kaj meni postao svog imetka, ti zmen kaj postao iz Betul Mala. Isti meni dao svog ličnog imetka. Kaj ja ne uzmem ono što musliman ima veće pravo od mene. I kad je Mensur vidio da on neće, zove njega Mensur pred narodom. I kaže Mensur njemu, Ebu Hanife, prihvati se kadiluka, da bude kadija. Kaže Ebu Hanife, nisam ja za kadije, kaj lažiš. Kaj, hvala ti. Kaj, što? Pa dok lažim, nisam ja za kadije, kadije ne može lagati. Kaj, bičujte ga. Svaki dan, svako malo po 10 udaraca. U jednom danu znao je dobi 110 udaraca. To je bič, kanđija. Udarala ga rahmehullah ta'ala. I kad je Mansur vidio da će Ebu Hanife, dakle, bilo je tu još rasva i tako dalje, nekad ćemo obratiti njegovu ličnost, inšala. Ja mislim da toga ima mnogo na našim dersovima. Kad je vidio Mensur da će Ebu Hanife da zasluži kod naroda da postigne ugled time, on je naredio da ga se zatvori, da se do njega ne može niko doći, a onda nakon istog vremena nekim od predaja, ne, Allah najbolje zna vjerodostojnost toga, da su mu potrli otrovu hranu, da su ga ubili, rahmehullahu ta'ala. A zašto je bio Ebu Hanife neovisan? Trgovac bio. Trgovac čime? Čuhom, materijalima, radio sa krojačima, bio čovjek neovisan, bogat, nije se bojio šta će neko reći za njegovu fetvu, neće reći. Pijetu, da dobro poznaješ ljude, da znadeš kad ti neko dođe sa nekim pitanjem, da dobro poznaješ narod, sa čim ti dolazi.
Jer počesto zna se desiti da dođe pojedinac, da te pojedinac priča o nečemu, a to nije u suštini tako. Dakle, ne radi se tako, tako i takvom pitanju. Nego on te podmeće ne bi opravdao svoj stav da sebe opere u Allahovu te barek ve ta'ala vjeri. Druga strast koja se dešava kod onih koji traži znanje, a to jeste da se ljudi zauzmu meselama koje su pitanja fardi kifaje, to jeste ako jedna skupina odradi pada grijeh sa svih muslimana u odnosu na ono što je farzi ajn, a farzi ajn je obaveza svakog muslimana pojedinačno. Dakle, mora svaki musliman to da uradi. Pa je veoma bitno da muslimane, oni koji su pred tobom sjede i želi da uči Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, da ih naučiš ispravnoj akidi, da ih naučiš Allahu subhanahu wa ta'ala imenima, njegovim svojstvima, da ih naučiš kako će obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, da poznaju ibadete javne i tajne, da znaju kako, dakle, da se onaj, da ispravno obave ibadete, da nema tamo na hačka odiš da neješ da skineš onaj viška dijelove odjeći, nego fakat ako sošu, da onog trenutka uđeš u ihram, ušao si u ihram. A nije ušao si u ihram, a ovamo krpiš, laješ, psuješ, vrijeđaš, ogovaraš. Kad odiš na hađ, šuti, začepi, u mene džedo ima običaj reći šta, utrni. Utrneš, nema, nije, došao sam na hađ, ja više nemam prazne priče. Kad se vratim, vidit ćemo inšala, ako se živ vratimo. Jok, nema tih stvari. Ili da se čovjek ljuti zbog uleme, da se, odnosno na ulemu, da se ljuti za svoj stav, ne radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne radi onoga Allaha subhanahu wa ta'ala hatora, nego radi sebe, svog ličnog hatora. Traže se određene mesele ili pitanja koja nemaju nikakve veze, nisu uopšte bitna pitanja tog vremena, te skupine, tog naroda, tog podneblja. Traže im se koje kakve teme, ne bi se privukla pažnja, ne bi se promovisala određena tema, da bi se prodala obična neka knjiga, manje ili više. Šta ćeš ti meni pričati o biloj magiji, jel dar? Tako ili nije? Kul huvallah, kul euzu birabbil felek, kul euzu birabbin nas, lillahi el-fatiha, 7 puta, ajetul kursi i završeno. Treba li nešto mimo toga? Da li ljudi uče jutarnji i večernji zikr? Ne bi im trebao, niko im ne bi trebao da uči rukju. Sami bi sebe bili raki. Raki onaj koji uči rukju. Nikom ne bi trebala rukja. Uči sam sebi. Uči toj djeci. Puhni isto uz djecu, puhni plusni u ruke, potrljaj po djeci, potrljaj po sebi, ko što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem trljao po sebi. Dakle, učio bi u ruke sallallahu alejhi ve sellem i onda je potrljao što više može od tijela da potrlja. I završeno. Da li su ljudi oslanjani na Allaha te barek ve ta'ala istinski? Ne bi mogao šetan ništa uraditi, ne bi mogao šetan prići. Da li su ljudi ubijeđeni da ti Allah subhanahu wa ta'ala liječi, ne bi im trebao nikad hećim da ih liječi. Ali ok, treba napraviti manifestacija, evo ja ću, ne trebaš ti nama druže, živi. Ne treba to nama. Nama trebaju osnovne stvari. Mnoge, dakle, stvari koje su mnogo bitnije, nemaju veze. Dakle, ljudima prikazati Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i zašto treba da se žrtvuju i da budu iskreni Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, mnogo je vrednije od svega onoga što mnogo koji kakvi tribina se organizuje bez potrebe sa nekim nebitnim, totalno nebitnim temama. Dakle, neodgojene teme. Zatim, treći problem, treća bolest, želja za raspravama. Džedel, svađa, rasprave, mnogo priče. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zaista je insan, voli mnogo da se raspravlja. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja, kaže, garantujem kuću u dnu džehennama svakome onome ko ostavi raspravu. Pa makar bio u pravu. Garantujem kuću u sred dženeta onome ko ostavi laž, pa makar se i šalio. Garantujem kuću u vrh dženeta svakome onome ko bude imao lijep moral. Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, garantuje čovjek ako bude imao ove tri stvari, to je da se ostavi rasprave, da ne laže pa makar bili vicevi, da bude samo lijepog morala, Allah te barek ve ta'ala će mu kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja mu garantujem kuću i u dnu i u sredini u vrh dženeta. Vrh dženeta gdje? Firdevs. Kaže imam Evzai, kada Allah subhanahu wa ta'ala hoće zlo jednom narodu, on im kaže dadne put rasprave, a onda im uskrati djela. Pa non stop, koje kakvi kongresi, rasprave, sale, ovo ono, kucanja, pisanja po face bruke, tam. Dakle, non stop rasprava. A kad ih vidiš, nemaj, praktično. Budi dobar otac, budi dobar čovjek, budi dobar komšija, budi dobar prijatelj, budi dobar džematlija, budi dobar radnik, uzor. Nemoj gledat, otkoliko radiš od 8 do 4, neka je 8-15 ja. Nemoj tako živio. Dođi 15 do 4, ja se kad danas na radiju odam, ti si već pol sata ukro.
Pa hefte ukradeš pola šihte. Pa na mjesec ukradeš 2 dana. Pa na godinu dana ukradeš koliko? Čitav godišnji još 8 dana ili 6 dana. Pokruo si boja ne bio. I volovske rogove i oca. Jesi, a nisi svjestan. I kad uzmiješ platu, udiju u tom procentu što si lagao u firmu i šefa, znaš da udiju u toj platu toliko ti nije halal. A ne znaš od kojih si dijela pojao ti i tvoja familija. Ne znaš. Ili očeg si popiju. Kaže Maruf el-Kerhi, kada Allah subhanahu wa ta'ala želi svome robu dobro, on mu kaže otvori vrata dijela, to jest da čini dobro, a Allah subhanahu wa ta'ala zatvori mu vrata rasprave, to jest on puno ne priča, a kada Allah hoće robu da učini, dakle otvori mu vrata zla, kaže Allah subhanahu wa ta'ala otvori mu tad vrata rasprave, a onda zatvori mu vrata dijela, on nema ništa od svojih dijela, on nije iskren u tim svojim dijelima. Koliko imamo još dejacije? Ja ću morati završiti, zato što nemam plaha puno, ima još puno onaj, kako zove, materije, pa ćemo inšala, ja sljedeći put završiti, ali onaj, samo u jednom dijelu sljedećih predavanja. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad, wa ala Muhammad, jazakumullahu khayran, jazakumullahu barakallahu fikum.